laserska epilacija Mediostar, Kutera i Aleksandrit laserima njemačke, američke i italijanske proizvodnje. Trajno odstranjivanje do 90% tlačica. Rješavanje problema urasle dlake. Samo u Farah centrima u Tuzli i Sarajevu. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Počela montaža štandova na Hametovoj pijaci. Uskoro postavljanje semafora na tri najfrekventnije raskrsnice u Tuzli. Obilježen dan pobjede nad fašizmom, Dan Evrope i Dan zlatnih Ljiljana. Kako nas vrijeme očekuje u narednim danima? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Beko, brend broj 1 u prodaji samostojećih uređaja u Evropi, nudi vam pametna rješenja. Gentle Care tehnologija, mašina za veš, produžava životni vijek vašoj nježnoj pamučnoj odjeći. Birajte Beko, kao i 440 miliona korisnika u svijetu. Od sada Beko mašine za veš, kapaciteta 7 do 11 kg, dolaze sa poklon usisivačem za vaš dom. U svim Beko shopovima i kod ovlaštenih distributera. Beko, oficijalni partner vaše svakodnevnice. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Jutros je počela montaža štandova na Buvljoj pijaci koja je uništena u požaru. Pijačni prodavači nadaju se da će uz pomoć građana i fonda za pomoć koji su osnovali uspjeti prikupiti nešto sredstava za ponovno pokretanje posla. Nakon što je u petak u ranim jutarnjim satima skoro u potpunosti u požaru izgorjela Tuzlanska Buvlja pijaca, oglasila se i uprava tzv. Hametove pijace iz koje je saopšteno da nema govora o prodaji zemljišta za gradnju stambeno-poslovnih kompleksa, te da je riječ o špekulacijama koje nemaju uporište u istini. U saopštenju uprave Hametove pijace kaže se da sa nestrpljenjem čekaju zvanične informacije o nemilom događaju, te da će učiniti sve da se već u ovoj sedmici normalizira rad na pijaci, kako za zakupce koji nisu oštećeni, tako i za one koji će nažalost morati krenuti od nule. Prodavači od petka nakon završetka policijskog uviđaja rade na raščišćavanju zgarišta, a jutro su montirani i novi štandovi. Uzdaju se i u pomoć građana Tuzle. Zamolio bi sav ovaj dobri svijet ovog dunjalka, znači sve dobre građane. Danas će izaći naš broj fonda, znači broj fonda. Samo nam se tako može pomoći onaj i ovom svijetu što je izgorilo. Znači broj fonda, pogledajte Marku da se uplati, da se svijetu pomogne i da se svijet počne s tim hraniti i živiti, da se nastavi dalje život normalan. U međuvremenu održana je i vanredna sjednica kolegija gradonačelnika na kojoj je odlučeno da se prodavačima sa tzv. Hametove pijace obezbijede besplatno na korištenje prodajni štandovi na gradskoj pijaci. No kako saznajemo na pijaci, niko od prodavača nije prihvatio ovo alternativno rješenje. To je od njega dobro i zahvaljujemo se, ali šta prodavati na tim štandovima? Što nisu ponudili neku pomoć, da eto koliko toliko, da bi se moglo uzeti neke robe pa da se eto da se ode na tu pijacu. Osim toga, niti jedan predstavnik stranaka na vlasti, ali ni onih u opoziciji, nije pokazao interes za probleme ovih ljudi, kazao je Hankić. Jedna od onih koje su sve izgubile u požaru je Emira Isić, koja je poslom na pijaci prehranjivala četveročlanu porodicu. Imala sam 4 štanda, sve mi je bila nova roba, muška garderoba, sam muški program, farmerke, jakne, majice, uglavnom sve muško. Kud mi dođe muž s male pijace, kud smo i to prenijeli ovdje sve na isto mjesto radima. Eto da nije ostalo ništa. Ipak svi se slažu da je velika sreća što u požaru niko nije stradao i sa nestrpljenjem očekuju rezultate istrage kada će se znati i šta je izazvalo do sada neviđen požar u Tuzli. Većina benzinskih pumpi na području Federacije Bosne i Hercegovine snizila je cijene goriva za 5 feninga. Kako je potvrđeno iz Federalnog ministarstva trgovine, tokom prošle sedmice pristigao je veliki broj zahtjeva
da se cijene nafte i naftnih derivata u Federaciji Bosne i Hercegovine snize, a što je uslovljeno snižavanjem cijene nafte na berzi u Njujorku i na manje od 45 dolara po barelu. Na tri najfrekventnije raskrsnice u Tuzli uskoro bi trebali biti postavljeni semafori. Iz nadležne službe ističu da će u narednih nekoliko dana započeti proceduru javnih nabavki i izbor izvođača radova. A o kojim raskrsnicama je riječ, govorimo u narednim minutama. U cilju povećanja sigurnosti pješaka te smanjenju broja saobraćajnih nesreća na najfrekventnijim raskrsnicama na području grada Tuzla, a riječ je o raskrsnicama u blizini naselja Paša Bunar, Kreka te kod nekadašnje Livnice Čelika, Služba za komunalne poslove grada Tuzla 2016. godinu iskoristila je za pripremu projektne dokumentacije na osnovu koje će biti riješen dugogodišnji problem te ugrađena semaforska signalizacija na pomenutim raskrsnicama. Mi ćemo, imamo sredstva za planirano ovoj godini, to je nekih 200.000 konvertibilnih maraka i može se očekivati ovih dana da ćemo započeti proceduru javnih nabavki i da ćemo kroz odabir izvođača, po meni ako ne bude nikakvih ovih prigovora i žalbi, da ćemo u toku ove građevinske sezone i postaviti i staviti u funkciju semaforsku signalizaciju. Da se bezbjednosti u saobraćaju daje sve više pažnje na području Tuzle, dokaz je i izgradnja pješačkog mosta na južnoj saobraćajnici, koji će povezati naselja Zlokovac i Stupine. Kurević navodi da je izgradnju mosta usporio zimski period te izmještanje vrelovodne mreže. Vrši se izmještanje te vrelovodne mreže jer nismo htjeli da ugrozimo jedan objekat, to je u mjesnoj zajednici Ši selo naselju Stupine, i sada možemo reći da će u najkraćem roku biti izmješteno, odnosno može se odmah pristupiti izradi tog stuba i paralelno će se raditi na postavljanju nove vrelovodne mreže, a radovi su već, da se zapaziti, na neki način napreduju. Izgradnju mosta u potpunosti će biti osigurano kretanje pješaka, posebno djece koja zbog blizine škole svakodnevno moraju prelaziti južnu saobraćajnicu. A kako navodi Kurević, vodilo se računa i o osobama sa invaliditetom. Most je tako postavljen da je omogućeno i kretanje invalidnih osoba, znači nema arhitektonskih barijera, svi mogući elementi su sagledani u da tako kažem, i građevinski, arhitektonski, da to bude jedan sa svim elementima vrlo kvalitetan pješački prijelaz. Sredstva za izgradnju ovog mosta obezbijeđena su zahvaljujući Svjetskoj banci, a vrijednost ugovorenih radova iznosi 276.502,92 konvertibilne marke. Federalni zavod za zapošljavanje objavio je drugi javni poziv za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja 2017. I to mjere prvo radno iskustvo, vaučer za posao, javni radovi i periodično zapošljavanje. Podsjećamo, za sufinansiranje zapošljavanja i samozapošljavanja u Tuzlanskom kantonu ove godine putem Federalnog zavoda za zapošljavanje bit će izdvojeno oko 4.300.000 konvertibilnih maraka. Ta sredstva bit će raspoređena u tri ciklusa. Prvi javni poziv za programe zapošljavanja i samozapošljavanja objavljen je 2. marta, a u roku od sat vremena taj poziv je i zatvoren. Odavanjem poštovanja i polaganjem vijenaca na spomen obilježjima na Slanoj banji, danas je u Tuzli obilježen 9. maj, Dan pobjede nad fašizmom, Dan Evrope i Dan zlatnih ljiljana. Delegacija grada Tuzla, predstavnici mnogobrojnih udruženja i građani položili su cvijeće i odali počast palim borcima u ratu od 1941. do 1945. godine, poginulim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine u ratu od 1992. do 1995. godine, te zlatnim ljiljanima i civilnim žrtvama proteklog rata u Bosni i Hercegovini. U Tuzli se Dan pobjede nad fašizmom obilježava s posebnim pijetetom, jer je to prilika da Bošnjaci, Hrvati, Srbi i drugi Bosanci i Hercegovci pokažu svoj antifašizam, slobodoumnost i domoljublje. U svom obraćanju prisutnim gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović istakao je da iako živimo u miru, borba protiv fašizma mora biti nastavljena i mora biti kontinuirana, jer u Bosni i Hercegovini dalje postoje i djeluju grupe i pojedinci koji njeguju fašizam. Zbog toga je danas borba protiv fašizma još veći izazov. Moramo njegovati antifašizam, jer je fašizam aktuelan
ako antifašisti zašute, tad fašisti progovore. Zato nam je važno obilježavanje ovakvih datuma. Fašizam se istakao i gradonačelnik Imamović hrani nacionalizmom. Zbog toga se mora zagovarati da je antifašizam najveći nivo bosansko-hercegovačkog patriotizma, jer su upravo Zavnobih i Javno izborili antifašisti predvođeni Josipom Brozom Titom. A da li bi bilo Bosne i Hercegovine danas da nije bilo Zavnobiha i Javnoja? Bosna i Hercegovina je međunarodno priznata u avnojskim granicama, u antifašističkim granicama. To je bilo pošteno priznanje za Zavnobihom i Javnojem, je potvrđen višestoljetni kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine, koji je prije toga baš bio potpuno prekinut. A da se upravo te granice naše zemlje ne pomjeri i ne uruši, u odbranu Bosne i Hercegovine stali su u posljednjem ratu patrioti naše zemlje. Stali su zlatni Ljiljani, ljudi koji su životima branili sve ono što se u to vrijeme trebalo i moglo braniti. Zato i Tuzlanske Ljiljane po ko zna koji put pogodila činjenica da se na obilježavanje 9. maja Dana zlatnih Ljiljana Bosne i Hercegovine u Tuzli ne ističe zastava sa Ljiljanima. Mi smo se borili pod zastavom Ljiljana i to nas vređa kad je nema, i ovo je poruka lokalnim vlastima da u buduće isprave tu svoju grešku i da se nadam da će i više biti djece, posebno mlađih, da čuju šta predstavlja 9. maj i šta predstavlja Dan zlatnih Ljiljana za ovu državu. Centralna svečanost obilježavanja Dana zlatnih Ljiljana bit će održana sutra u Travniku, te će to, kako navodi Haračić, biti prilika da se ukaže na važnost zlatnih Ljiljana, ljudi koji su pokazali svoje najhrabrije podvige u proteklom ratu. U narednih 15 dana meteorolozi su za područje Tuzle prognozirali čak 11 kišnih dana. To ipak ne znači da nam neće biti toplo. Kako nas to vrijeme očekuje u narednim danima, pogledajte u nastavku. Iako smo do sada već navikli da iz lagane zime uskočimo u vruće ljeto, prema riječima meteorologa, ovogodišnje vremenske prilike tipičan su razvoj godišnjih doba, na koje smo mi posljednjih nekoliko godina zaboravili. Hladna fronta koja prodire sa sjevera u našu zemlju donet će zahlađenje i niže temperature u odnosu na prosjek za ovo doba godine. No promjenjivo vrijeme ipak je tipično za proljeće, htjeli mi to priznati ili ne. U utorak 9. maja na prostoru Bosne i Hercegovine prevladavat će pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Na planinama je moguć slab snijeg. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 6 i 11 u Bosni, a na jugu zemlje do 13 stepeni. Najviše dnevne temperature kretat će se od 10 do 15 u Bosni, a u Hercegovini do 20 stepeni Celzijusa. U srijedu 10. maja očekuje se pretežno vedro i sunčano vrijeme. Jutarnje temperature bit će izrazito niske za ovo doba godine i kretat će se između 1 i 4 stepena Celzijusa u centralnim i sjevernim područjima, a do 10 na jugu naše zemlje. Od četvrtka pa do kraja sedmice očekuje se lagani rast temperature zraka, ali povećanje oblačnosti u popodnevnim satima moguće su nestabilnosti u obliku kratkih lokalnih pljuskova. Maksimalne temperature dosezat će do 26 stepeni Celzijusa. Prema aktuelnim sinoptičkim kartama, sljedeća sedmica proteći će u stabilnijim vremenskim prilikama. Pojava lokalnih pljuskova bit će izražena u istočnim i centralnim područjima. Iako je u narodu poznata izreka da se po zimi ljeto poznaje, meteorolozi tvrde da će o ovogodišnjem ljetu i vremenu koje nas očekuje moći govoriti tek početkom juna. I za kraj servisna informacija. Sutra će u ulici Nikole Tesle i industrijskoj zoni Ciporex doći do zastoja u vodosnabdijevanju, saopćeno je iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Do prekida u snabdijevanju vodom će doći od 8 sati pa do okončanja sanacije kvara na cjevovodu. Nije moguće sa sigurnošću predvidjeti potrebno vrijeme sanacije kvara zbog izuzetno nepristupačnog terena, navode iz ovog javnog preduzeća. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za danas u emisiji Crno i bijelo. Snimak pogledajte na našem YouTube kanalu, a za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila. Budite i dalje uz naš program.